Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Predstavnici veterana odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske danas će predati u Narodnoj skupštini Republike Srpske rezoluciju koja se odnosi na poboljšanje socijalnog i društvenog položaja demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske. Demobilisani borci u federaciji i dalje misle da će biti izigrani od strane vlasti, bez obzira na jučerašnji usaglašeni tekst zakona o demobilisanim boricima i njihovim porodicama. Najavili su i blokadu federacije, a ako ne bude poznat termin održavanja sjednice, na kojoj bi usaglašeni tekst komisije trebao biti i usvojen, a kojeg još zvanično nema. Sad nemam informacije, ali iz iskustva kako je bilo prije, bojim se da nas ne bi opet izigrali. I mi smo dužni da kažemo istinu, dokazat ćemo svom članstvu. Znači, usvojeno je 6 maraka po mjesecu učešća u ratu za one ljude koji nisu stvarali nikakva prava po osnovu učešća u ratu. I mislim da je to najpoštenije. Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda potpisat će danas sa direktorom ureda KFV-a u Sarajevu, veloposlanicom Švicarske u Bosni i Hercegovini te gradonačelnikom Zenice sporazume o finansiranju. Sporazumi se odnose na donaciju vlade Švicarske u iznosu od 4,75 miliona eura za projekat prikupljanja i prečišćavanja otpadnih voda u Zenici. Obilježavanje 25 godina od prokopavanja i puštanja u funkciju tunela DB biće upriličeno danas na lokaciji spomeničkog kompleksa Tunel DB, a u organizaciji Fonda Memorijala. Ovim povodom svečano će biti otvorena izložba Tunel Spasa, te će biti prezentiran audio vodič spomeničkog kompleksa. Obilježavanje 25. godišnjice danas će biti upriličeno i na lokalitetu Memorijalnog centra Kovači, gdje će biti organiziran internacionalni stručni simpozij sa eminentnim predavačima iz svijeta arhitekture, građevinarstva i muzeologije. Pomoćnik općinskog načelnika službe za privredu i lokalni ekonomski razvoj Džemaludin Kahrović potpisao je sa 6 partnerskih kompanija i ustanova ugovore o sufinansiranju pripravničkog staža za 32 nezaposlene osobe. 16 osoba koje se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje Novi Grad sa visokom stručnom spremom i 16 sa srednjom stručnom spremom imaće priliku da rade u pojedinim kompanijama, osnovnim školama te javnim preduzećima. Partnerske kompanije će u skladu sa vlastitom procedurom podnijeti zahtjev Birou Novi Grad Sarajevo za posredovanjem u obezbjeđenju potencijalnih pripravnika. Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine prikupila je u prvoj polovini ove godine 3,29 milijardi konvertibilnih maraka prihoda od indirektnih poreza ili za 289 miliona KM više nego u istom periodu prošle godine. U prvih 6 mjeseci porezni obveznici ostvarili su pravo na povrat PDV-a u iznosu od 662 miliona KM, tako da su neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima iznosili 2,917 milijardi KM ili za 251 milion KM više u odnosu na isti prošlogodišnji period. Američka agencija za međunarodni razvoj raspisala je javni poziv za tehničku podršku kompanijama koje su registrovane u posljednjih 5 godina, a u kojima udio u vlasničkoj strukturi ili direktnu poslovnu vezu sa njima imaju članovi bosansko-hercegovačke dijaspore. Navedena tehnička podrška se pruža u oblastima unapređenja proizvodnih procesa i usluga, razvoju proizvoda, obuci osoblja, procesima certifikacija kao i drugim procesima od važnosti za poslovanje. Javni poziv je otvoren do 31. augusta. Svijet. Sjeverna Koreja navodno razvija nove balističke projektile uprkos nedavno popravljenim odnosima s administracijom američkog predsjednika Donalda Trumpa. Neimenovani američki zvaničnici su za Washington Post rekli da su špijunski sateliti zabilježili aktivnost na lokaciji na kojoj su se ranije proizvodili balistički projektili. Novinska agencija Reuters piše da nije poznato koliko posla je već obavljeno. Podsjetimo, američki predsjednik Donald Trump i sjevernokorejski lider Kim Jong-un su se sastali u junu kada je zaključeno da će Sjeverna Koreja raditi na denuklearizaciji, a Trump je kazao da ova zemlja više nije nuklearna prijetnja. Međutim, Trump je kritikovan u SAD-u zbog izjava jer nije dobio čvrsto obećanje da će Kim okončati programe razvoja nuklearnog oružja i projektila. Za kraj vijesti, vrijeme.
U Sarajevu je do malo do umjereno oblačno vrijeme. Tokom dana razvojem oblačnosti na području grada se očekuje kiša i grmljavina. Najviša dnevna temperatura iznosit će oko 28 stupnjeva. Hvala na povjerenju.